Promenljivo oblačno vreme sa mestimičnom kišom danas u Novom Sadu. Jutarnja temperatura bila je 10 stepeni, najviša dnevna do 19. Slab severac duva brzinom do 5 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1013 milibara. I sutra će u našem gradu biti promenljivo oblačno vreme sa mestimičnom kišom. Jutarnja temperatura biće 9 stepeni, tokom dana do 19. Slab zapadnjak duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak će biti povišen 1018 milibara. Promenljivo oblačno i umereno oblačno vreme smenjivaće se u Novom Sadu narednih 5 dana, a povremena kiša padaće sutra i u subotu. Jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se od 5 do 9 stepeni, a najviše dnevne od 9 stepeni u subotu do sutrašnjih 19. Očekivane biometeorološke prilike izazvaće tegobe kod većine hronično obolelih. Naročito se oprez savetuje astmatičarima, srčanim bolesnicima kao i nervno-labilnim osobama. Od meteoropatskih reakcija mogu biti prisutni glavobolja, nervoza i bolovi u kostima i zglobovima.